Studenti medicine Kristina i Jorge školuju se na univerzitetima u Murici i Malagi. Za program razmene studentske prakse izabrali su radiologiju jer smatraju da je jedna od ključnih grana medicine. Studenti iz Španije kažu da je u njihovoj zemlji sve podređeno COVID-u i primećuju da pacijenti u Srbiji rezultate testiranja na koronu dobijaju za jedan dan, dok se u Španiji čeka nedelju dana. Zdravstveni sistemi su prilično slični. Iako su u ponudi bili i ostali univerziteti iz Evrope, odluka da dođu u Srbiju je bila bez mnogo dvoumljenja. Kada sam birala gde ću otići na razmenu, imala sam kao ponuđene opcije Hrvatsku, Poljsku i Srbiju. Odabrala sam Srbiju zbog pozitivnih iskustava koji su mnogi moji prijatelji koji su bili ovde već imali i o kojima su mi pričali. Tokom pandemije svi mi studenti smo bili kući i imali smo online nastavu, a od ove godine je doneta odluka u mojoj regiji da studenti tek nakon što se vakcinišu mogu da prisustvuju nastavi, da uđu u bolnice, tako da je vakcinacija obavezna za medicinski student. Katedra za radiologiju za njih je pripremila projekat koji se tiče radiološke dijagnostike COVID-19. Ja ću kao mentor imati priliku da radim sa njima, zajedno i sa profesorom Radišom Vojinovićem u narednom periodu. Radit ćemo pored nekih praktičnih stvari iz radiologije i jedan naučni rad koji će biti publikovan u nacionalnom ili internacionalnom časopisu u zavisnosti od rezultata koje budemo dobili. Tako da će to biti vrlo značajna stvar i za naš fakultet, ali i za same studente, jer im je to prvi put da imaju priliku da sarađuju na nekom naučnom radu sa svojim mentorima. Za naš klinički centar, kao i za službu za radiološku dijagnostiku, je ovo veoma značajno, jer u vreme epidemije mi smo organizovali edukaciju stranih studenata, konkretno iz Španije. Oni su prepoznali naš klinički centar, medicinski fakultet i našu radiološku službu, da mogu ovde da steknu neka iskustva, da vide kako se ovde radi i da uporede ono što mi radimo ovde sa načinom rada u svojoj zemlji. Studenti iz Španije kažu da je pored saznanja o dobroj epidemiološkoj situaciji i visokom procentu vakcinisanih građana u Kragujevcu, za njih mnogo značila i činjenica da biraju Fakultet medicinskih nauka zbog njegovog solidnog ranga na šangajskoj listi i odličnih naučnih rezultata. Za Srbiju, u kojoj su prvi put, kažu da je narod gostoljubiv, priroda zanimljiva i da se i u glavnom gradu i Kragujevcu prvo uočava da se mnogo gradi.